Krajnji jug Banata darovao je istorijskom sećanju srpskog naroda i jednog patrijarha. Bio je to Prokopije Ivačković, mitropolit Karlovački i patrijarh srpski od 874. do 879. godine. Rođen je 8. augusta 1808. godine u Deliblatu, selu kraj Kovina, na obodu istoimene Velike Peščare. Otac Andrija, deliblatski sveštenik, na krštenju mu daje svetovno ime Petar. Završava osnovnu školu u rodnom selu, nemačku školu u Kovinu i Vršcu, a gimnaziju u Oravici i Novom Sadu. Filozofiju studira u Kežmaroku, pravo u Šarošpataku, a bogosloviju u Vršcu. Radi kao učitelj u bogoslovskoj školi od 835. do 844. godine. Zamonašio se na Petrovdan 835. godine. Deceniju kasnije izabran je za arhimandrita Kavšedola, gde ostaje do 853. kada je posvećen za episkopa Aradskom, na kom položaju je do 873. Kada su se Romovi odeljeni od Karlovačke mitropolije 864. godine, Prokopije potpada pod nadležnost Rumunskog mitropolita. Nakon smrti mitropolita Andreja Šagune, izabran je za arhijepiskopa Sibinjskog i mitropolita Romanskog 873. godine. Na crkvenom saboru 874. godine za patrijarha srpskog izabran je 31. jula i ustoličen na Preobraženje Gospodnje iste godine. Penzionisan je 11. decembra 879. Jedno vreme živi na patrijaršijskom imanju Dalju, a potom u Beloj crkvi, gde se i upokojio u Gospodu 11. maja 881. Za vreme njegovog života, iako je mesto bilo upražnjeno, nije biran novi patrijarh. Sahranjen je u Sabornoj crkvi u Sremskim Karlovcima.